Gospođo Jordanović, recite nam o kakvom je skupu danas reč? Ovo je radionica organizovana pod projektom, globalnim projektom nazvanim Tranzicija, poljoprivreda u tranziciji. Komponenta koja se ovdje implementira finansirana je od strane Globalnog fonda za zaštitu životne sredine i obuhvatila je područje Parka prirode Stara planina u realizaciji od 2008. godine i evo završavamo ga 31. maja. Trodnevne radionice su, da kažemo, danas počinju u Pirotu i šta će one podrazumevati? Ova dva dana ćemo nastojati da se ljudima iz četiri opštine iz područja Parka prirode, znači Pirot, Dimitrovgrad, Knjaževac i Zaječar, da napravimo nekakvu viziju za budućnost. Svaki put kad se projekat zatvara, uglavnom se svode računi kakvi su rezultati postignuti, koje su lekcije naučene. Naša želja bila da ovde organizujemo u stvari skup da ćemo možda definisati šta dalje, kako dalje kad se projekat završi, šta je to što bi lokalni akteri mogli da učine i gde bi eventualno mogli da nađu podršku za svoje planove i strategije. Kako procenjujete potencijal Stare planine? Pa ovo područje ima jedinstvene karakteristike. I nije netipično, odnosno nije tipično samo za ovo područje da ljudi koji tu žive te jedinstvene karakteristike ne cene previše, odnosno više ih cene oni koji dođu sa strane. Mislim da je samo pitanje kako su ti jedinstveni kvaliteti ovog područja predstavljeni ljudima koji bi ovde došli ili koji bi bili zainteresovani da kupe nešto što dolazi upravo iz ovog područja, odnosno područja Stare planine. Čuli ste da će danas prisustvovati predstavnici četiri lokalne samouprave koje su vezane za Staru planinu. Koji su to predstavnici? Pretpostavljam ne samo predstavnici lokalne samouprave, već i šire. Ne, učesnici su jedna široka plejada ljudi, ne samo iz javne uprave, odnosno lokalne samouprave, već i iz privatnog sektora, mali preduzetnici zanatlije, to su potom savjetodavne službe, regionalni centri za ruralni razvoj, turističke organizacije, predstavnici strukovnih asocijacija, predstavnici asocijacija poljoprivrednika, žena, zanatlija, znači stvarno veliki broj ljudi. Ovaj projekat finansira, kako smo na početku rekli, Svetska banka. Ko još učestvuje u realizaciji ovog projekta, odnosno ko je organizator skupa? Organizator ovog skupa je Svetska banka. Projekat STAR ili Reforma poljoprivrede u tranziciji je finansiran od strane, finansira se kroz zajam Svetske banke i kroz Globalni fond za zaštitu životne sredine. Komponenta koja se implementira na ovom području je finansirana iz donacije Globalnog fonda za zaštitu životne sredine. Ministarstvo poljoprivrede kao implementaciona agencija ima svoje timove koji su bili odgovorni za implementaciju ovog projekta. Jedan tim koji je pratio projekat, koji je implementirao projekat na području Stare planine je bio sa sedištem u Dimitrovgradu. Koja je to ukupna, odnosno pojedinačna vrednost projekta? Ukupna vrednost projekta je 17 miliona dolara, s tim što je komponenta za područje Parka prirode, odnosno sama donacija Globalnog fonda iznosila 4,5 miliona, ostalo je zajam Svetske banke.